Evo ga. Dame i gospodo, dobrodošli u Žimske radosti naselja Šamburin. Ovog dana ćemo vam predstaviti prvog natjecatelja koji je voljan prvi za domovinu poginuti. Gospodine mladi, vaše ime je... Jakov Šuštić. Godina, koliko godina imate? 17. Imate ženu, djecu, yes, ljubav, sve njima ostavljate. Ma sve, Dobro, nemojte plakat. Nakon ovog pothvata, ako ostanete živi, bit ćete zapamćeni za ovu. Hvala, možete krenuti. Dobro.